Poštovani gledalci, dobro večer. S ciljem sprječavanja zloupotrebe ličnog invaliditeta te invalidnih osoba za ostvarivanje dobiti prosjačenjem, Udruženje tjelesnih invalida CAZIN najavilo je realizaciju projekta pod nazivom Zaštita prava djece i mladih žrtava prosjačenja sa invaliditetom. Promocija ovog projekta u našem gradu najavljena je za idući vikend, kada će 12 članova udruženja potpisati ugovore koji ih obavezuju da nastave s ukazivanjem na sve izraženiji problem zloupotrebe invaliditeta i invalidnih osoba. Ministarstvo obrazovanja i nauke Federacije Bosne i Hercegovine finansira 19 programa i projekata iz oblasti zaštite prava djece koja su žrtve zlostavljanja, pedofilije i prosjačenja. Među njima je i projekat Udruženja tjelesnih invalida CAZIN pod nazivom Zaštita prava djece i mladih žrtava prosjačenja sa invaliditetom. Hasmir Delić, predsjednik udruženja. Govoriti o korištenju invaliditeta u svrhu pribavljanja vlastite koristi mnogi kod nas izbjegavaju, poznavajući naš mentalni sklop. Nama se ukazala prilika po javnom pozivu Federalnog ministarstva obrazovanja i nauke gdje se bave temom zaštita prava djece i mladih žrtava prosjačenja s invaliditetom, gdje se općenito radi na zaštiti prava eksploatacije ljudske ličnosti. Mi smo prepoznali problem u našoj zajednici gdje se invaliditet koristi u negativne svrhe, odnosno gdje postoji mogućnost korištenja, pa smo uradili projekat, aplicirali prema Federalnom ministarstvu obrazovanja i nauke koji je prepoznalo naš projekat i odobrilo financijska sredstva za finansiranje projekta. U subotu 19. ovog mjeseca s početkom 11 sati mi ćemo u CAZIN-u priučiti u Domu kulture otvaranje ovog projekta, gdje ćemo za početak sa učesnicima, direktnim učesnicima u projektu, našim članovima, njih 12, potpisati ugovor o učešću u projektu radi toga što je projektom predviđeno snošenje troškova njihovog učešća, a njihovo učešće se bazira na tome da će proći jedan vid edukacije kako će oni u svojoj zajednici, u svojoj familiji, u svojoj porodici znati, prepoznati i prenijeti ideju da se invaliditet ne koristi za potrebe u ovom obliku prosjačenja za pribavljanje vlastite koristi. Ovaj projekat je udruženje pokrenulo s ciljem zaštite humanih CAZINjana koji bez velikog razmišljanja učestvuju u akcijama prikupljanja sredstava za liječenje oboljelih, ne samo iz CAZINa, već i iz drugih bosansko-hercegovačkih gradova. Utjecati na rješenje problema je u trenutnoj situaciji imamo teško, poznavajući to da se zakoni za zaštitu ili implementaciju prava donose na višem nivou. Međutim, kod nas u Bosni i Hercegovini općenito problem leži u našem mentalnom sklopu. Prvo što se invaliditet vidi kao bolest, pojedini to iskorištavaju i skupljaju sredstva navodno za liječenje, a drugo što je naš narod senzibilan, odnosno human, merhametli, i pogotovo kad vidi osobu s invaliditetom, da ne kažemo porodicu u kojima egzistira jedno ili više osoba, pa pružaju. Ne znajući da pružanjem možda produbljujemo problem invaliditeta. Ako je neko zaista od potrebe za pomoć, ako je neko zaista od potrebe za, da ne kažem, udjeljivanjem, naša vjera nama nalaže obavezu pomaganja drugog. Međutim, mi ćemo na ovaj način pomoći, ne samo da ćemo nametnuti to pitanje našoj zajednici, nametnuti naš vid rješenja tog problema, nego ćemo pokušati kroz edukaciju utjecati na potencijalne žrtve prosjačenja, da oni u svojoj zajednici progovore i da njima, kako im neko ponudi tu mogućnost, da ne kažem da zbog njegovog invaliditeta skuplja njima sredstva, da oni to znaju prepoznati i usmjeriti u onom pravcu kom bi trebalo. Promocija ovog hvalevrijednog projekta u našem gradu najavljena je za subotu 19. oktobra. Tog dana će 12 članova udruženja potpisati ugovore koji ih obavezuju da nastave s ukazivanjem na sve izraženiji problem zloupotrebe invaliditeta i invalidnih osoba.